Ne očekujem pobjedu. Zabava prva liga. Atmosfera? Super. Super je staza, legendarna. Prihajam iz Slovenije, imam društvo. To su to ti moji, ne? Prišli smo ono da se zabavljamo pa da se malo spustimo. Se vi zabavljate? Da. Zašto ne skijate? Ne znam. Sad je tu najbolje. To su osjećaji koji te prepavljuju i ne mogu to opisati jednostavno. Vjerovatno kad prespavam, vjerovatno će opet biti isti kraj.